Filip Hammond je naglasio da je fleksibilno tržište rada važno za strane investitore, kao i da je dolazak stranih investitora krucijalan za ekonomski rast. Velika Britanija je dobar primjer kada su u pitanju strane investicije, istakao je Hammond i dodao da je stabilnost regiona Zapadnog Balkana prioritet britanske vlade, kao i da Srbija u regionu treba da ima ključnu ulogu, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju s medijima. Aleksandar Vučić je tokom susreta sa Hammondom naglasio da je regionalna stabilnost ključ uspeha i da Srbija nastoji zajedničkim projektima da unapredi ekonomsku saradnju, što bi dovelo do poboljšanja ekonomske situacije zemalja Zapadnog Balkana. Srpski premijer je uputio i zvaničan poziv britanskom premijeru da u narednom periodu poseti Srbiju. Vučić i Hammond su razgovarali i o poseti međunarodnih zvaničnika Beogradu narednih dana. Premijer Srbije je juče razgovarao sa liderom Donjeg doma britanskog parlamenta, Williamom Hague-om, kao i sa predstavnicima najvišeg menadžmenta kompanije Goldman Sachs za Evropu i razgovarao o merama fiskalne konsolidacije Srbije. Također sastao se i sa predsjednikom kompanije Esmerk, Jimom Busharom, nakon čega je najavio da je blizu dogovor o Železari Smederevo. Vučić je razgovarao i sa gradonačelnikom Londona Borisom Johnsonom. U delegaciji koju predvodi premijer su i ministri financija i ekonomije Dušan Vujović i Željko Sertić, gradonačelnik Beograda Siniša Mali i predstavnici SIEPE.